Predstavnici grada Gradačac i sarajevske firme Neymari danas su potpisali ugovor vrijedan skoro 650.000 konvertibilnih maraka koji podrazumijeva rekonstrukciju bedema kule Zmaja od Bosne, tačnije jedne od najugroženijih fortifikacijskih kula. On dolazi nakon postupka koji je trajao 5 godina. Započeo je osiguranjem sredstava nadležnog federalnog ministarstva, utvrđivanjem projektnog zadatka, saglasnosti Državne komisije za zaštitu spomenika i raspisivanje tendera. Na koncu, uz mnogo truda i napora, novi saziv u nadležnom ministarstvu bez neke dodatne dokumentacije presekao je ovu čitavu trakavicu oko izdavanja građevinske dozvole i u maju mjesecu ove godine smo konačno dobili građevinsku dozvolu, nakon čega smo raspisali tender za izbor izvođača za radove. Tenderskom procedurom tražio se izvođač sa značajnim iskustvom u obnovi kulturno-historijskih spomenika, koji će odgovorno pristupiti obnovi nacionalnog spomenika kakav je kula Zmaja od Bosne. Mada smo mi imali jako puno sličnih projekata, velikih tvrđava kao što je recimo Bijela Tabija u Sarajevu, što je, ajde kažem, nešto, neka paralela sa ovom ovdje tvrđavom, mada je ovo, ajde kažem, i na nivou BiH vrlo važna ova građevina, tako da mislim da je to jedno vrlo značajno dijelo koje ćemo mi sigurno da izvršimo na najbolji mogući način. Početak samih radova sačekat će okončanje izbora organa nadzora, a do završetka je najavljen pronalazak sredstava koja bi osigurala rekonstrukciju ostalih dijelova kompleksa kule Zmaja od Bosne.